Rukometaši Vojvodine porazili su u gostima Kikindu Grindeks rezultatom 37-18 u 13. kolu Arkos lige. Na taj način Novosađani su zadržali prvo mesto na tabeli A grupe. Vojvodinu očekuju dva teška gostovanja u SEHA ligi. U četvrtak idu put Skoplja, gde će odmeriti snage protiv Vardara, a 2. februara u Ukrajini gostuju ekipi Motoru.